Turnir u malom fudbalu u Skipovcu, mjesnoj zajednici u kojoj je nekada živjelo oko 1000, a danas svega 80-ak mještana je, kažu iz organizacionog odbora, prije ratnih dešavanja imao dugu tradiciju. Okupljao je veliki broj ekipa, međutim prekinut je 90-ih godina, a prošle godine grupa entuzijasta odlučila je da ponovo organizuje ovaj turnir, te na taj način privuče mlade da posjete ovu mjesnu zajednicu. Ovo je turnir koji je imao veliku istoriju sredinom 80-ih godina, bio je jedan od najposjećenijih turnira, imao najveći broj ekipa. Nažalost, 1991. godine je posljednji put održan i zahvaljujući grupi entuzijasta obnovljen je 2017. godine. Evo, sada je jul 2018. godine, ponovo održavamo ovaj turnir i nadam se da ćemo polako preći u tradiciju. Ovi mladi ljudi koji su razasuti svuda po svijetu se okupe oprilike na ovaj dan i da proslave i jednostavno se druže i vidi se ljudi tu da održava se taj turnir. Znači, drugu godinu zastupne, što pretpostavljam da bi trebalo opet prijeći u neku tradiciju. Ove godine turnir u Skipovcu okupio je 15-ak ekipa. Generalni pokrovitelj turnira je gradonačelnik Doboja. Osim pehara, najboljim ekipama uručene su i novčane nagrade. Organizatori se nadaju da će ova sportska manifestacija opet prerasti u tradicionalnu i tako dostići slavu onog turnira koji se održavao nekada.